kujete ovo. Vidimo da gospodin... Ne spomenem invazija, zato što u vodnom leksikonu piše da je invazija napad jedne, dve ili više država na drugu državu i to stikno, ne ulazeći u to koji su politički, ekonomski, bilo koji drugi motivi. Ideološki. Pričamo o tome šta je vojska radila. To što su krenuli sa malo ljudi, što se tako završilo kako se završilo do sad, pa to što je neka invazija neuspješna, to ne znači da nije invazija. Ovo sve što ste sad rekli su argumentacija da se ne radi o invaziji, nego o zaštiti Donbasa. Ono što Savezna Republika Jugoslavije nije uradila 95. na zaštiti Republike Srpske Krajine. Imam jedan obaveštajni podatak koji su naši oficiri mi rekli još prošle godine u jesen, u oktobru prošle godine, dakle pre nego što je počela ova ruska vojna intervencija. Dakle, od naših oficira koji su radili u OEBS-u u Ukrajini, oni su mi tada saopštili, dakle u oktobru, da su Amerikanci dovlače velike snage na granici prema Donbasu, da ih ukopavaju, da ih, dakle, borbene jedinice koje su spremne da razbiju odbranu Donjecke i Luganske republike. S druge strane, tada su posmatrači, američki posmatrači, zapadni posmatrači u okviru te misije OEBS, koja je nadgledala celu tu liniju. Rat je tamo od 2014. Ali tako, Donjecki i Luganski oblasti su proglasile kao republike i ocepile se. Dakle, tu je rat 8 godina. Posmatrači OEBS-a su išli na jednu na drugu stranu. I oni tada, naši Srbi, su mi rekli da su Amerikanci svima u OEBS-u oduzeli noćne sprave za uređaja za osmatranje. Dakle, u oktobru. Zašto? Time su oslepili misiju OEBS-a da ne može da posmatra noćne aktivnosti, jer tokom dana nema aktivnosti u ukrajinske strane. Dakle, toku noći su dovlačene ogromne snage iz pravca Kijeva i oni su procenili. Dakle, procena naših ljudi, Srba, koji su nekad bili oficiri u vojsci Srbije, jeste ta da su Amerikanci spremali se zajedno, dakle, organizovali ukrajinsku vojsku da izvrši probar prema ruskoj granici. Ali ruku na srce, dakle, Rusi to nisu nešto naročito ni krili. Dva mjeseca se, ja mislim... Mjesecima, od jeseni prošle godine se premještaju snage s istoka. Mjesecima zapravo se koncentrišu na granici. Ali drugačije gledam stvar, zato što mislim da su Rusi u to vrijeme upućivali vrlo jasne signale prema zapadu, oni da žele da razgovaraju. Jeste. Niko nije htio da se javi na telefon. Niko. I ono što, ono gdje zaista mislim da je nesporno, bilo kog posmatrača, tu nije bitno s koje strane, nego ljudi, činjenica je da je u to vrijeme Moskva slala snage s istoka, znači armije 35. 36. koju smo pomenuli, 41. premještali su dijelove tih snaga željeznicom ka zapadu, ka Bjelorusiji, pod legendom da je riječ o pripremi velikih vježbi i da je to neminovno. Poučeni su iskustvima, izvinjam se na ovoj digresiji, iz Čečenije, kad su recimo pokušali da dovuku oklopni voz i sa istoka. I dok je taj oklopni voz bio pripremljen, rat u Čečenije već prošao kad je on stigao tamo do ruske prugama. I u tom periodu koncentracije snaga bilo je očigledno šta će da se desi i Rusija upućivala signale da je to tačka za pregovore.